Dobran, pošteni gledalci, ovo je Teša podcast, ja sam Teša Tešanović. Naš današnji gost je profesor dr. Dragan Škobalj, ekspert za energetiku i energetsku efikasnost. Profesore, hvala vam što ste gost u našoj emisiji. Pre nego što pređemo na pitanje energetike, održivog razvoja i ekonomska pitanja, jako je bitno da napravimo pogled na samo ovo što se sad trenutno dešava. Kako gledate ove najave potpisivanja sporazuma o normalizaciji između takozvanog Kosova i Srbije, o kome se priča i koje Brisel nameće? Hvala vam na pozivu i koristim priliku da pozdravim napore vaše YouTube televizije i još par YouTube televizije koja pokušava da iznese istinu u javnost. Bez istine nema rješenja ovog problema. Ljudi su izmanipulisani, ne koristim neke grublje riječi, ne razumiju suštinu problema. Ovaj problem oko Kosova i Metohije se privodi kraju. To treba da se odigra ovog mjeseca 18. marta ili 28. marta, da se napravi normalizacija odnosa između Srbije i Kosova. To je praktično de facto priznanje Kosova, a to ne znači da li mi možemo ucati na prijem Kosova Ujedinjene nacije, jer o tome odluku donosi Savjet bezbjednosti u kome se nalaze dvije članice koje sigurno to neće pristati. Ja imam i neke informacije da Narodna Republika Kina sigurno neće na to pristati. Iz nekih izvora neće ni Ruska Federacija, ali je opasno ako vi sami to priznate, kako će neko da više voli vašu kuću nego što je vi imate. Se postavlja jedno logično pitanje šta se to dešava. Ovi procesi traju relativno dugo, već 23 godine, 24 godine. Nakon pahuljica i nakon zvezdica, one su dobile ubrzanje 2013. godine potpisom briselskih sporazuma. One su utabale put da smo za tih 10 godina došli u ovu fazu u kojoj se nalazimo. Korak po korak, korak po korak. Mnogi su se sporazumi potpisivali za koje mi nismo znali i stalno smo pričali mi ne damo, ali polako i sigurno smo predavali ingerencije Kosovu. Postavlja se pitanje čiji je to projekat Kosovo. Projekat Kosovo je američki projekat, a provode ga Nemačka i Francuska, pa već vidimo u kakvoj su oni zavisnosti od centara moći. To nisu ni Sjedinjene Američke Države, nego centri moći koji upravljaju Sjedinjenim Američkim Državama, predsjednikom Republike, Fedom, Pentagonom, Međunarodnim monetarnim fondom, Svjetskom bankom, Svjetskom trgovinskom organizacijom i Svjetskom zdravstvenom organizacijom. Pošto im situacija na frontu u Ukrajini ne ide dobro, a i niz projekata pod navodnim znacima ili agresija koji su napravili nije se dobro po njih završio, oni negdje moraju da poentiraju i najidealnije bi bilo da poentiraju u Srbiji. Zašto u Srbiji? Jer Srbija kotira kao ruski prijatelj i sad bi pod navodnim znacima trebalo udariti šamar Ruskoj federaciji da kaže vaš strateški saveznik, jer je sa Ruskom federacijom i potpisan strateški sporazum, potpisan sporazum da se ne poštuje i sav je cilj da se ojača NATO pakt na Balkanu. IPA sporazum i SOFA sporazum su to utabali. Naše vlasti su stalno jedno pričali, drugo radili, ali ekonomski zavisnik je i svaki zavisnik, to isto kao zavisnik od droge. Stalno se je pričalo o rezultatima kojih nema, i sad je počelo intenzivno uzimanje kredita, nažalost na pogrešnoj strani, kod Međunarodnog monetarnog fonda, kod Svjetske banke, kod centara moći koji ne misle dobro ovoj državi. To je ovaj razlog jer mi smo već ukinuli ingerencije na Severnom Kosovu, mi smo povukli školstvo, tužilaštvo, sudstvo, naše jedinice teritorijalne odbrane. I onda je ovo jedna farsa bila oko uklanjanja naših policajaca iz
kosovskih bezbjedonosnih snaga, ljudi su skinuli uniforme, povukli se i ostali da lebde, što bi rekli nas u ovom. Praktično, dugo vremena, jedan dio građana nije znao kome pripada Sjeverno Kosovo, da li pripada Srbiji ili pripada Kosovo. Međutim, formiranjem granica na Jarinju i Vrnjaku, to je dobilo elemente državnosti koje su priznao određeni broj država, ali to nije prošlo kroz Savet bezbjednosti Ujedinjenih nacija, a vrhovni krovni organ je baš Savet bezbjednosti. Međutim, oni po ko zna koji put Sjedinjene Američke Države, odnosno centri moći, demonstriraju silu, njima Ujedinjene nacije služe kao paravan, a mogu da rade šta god hoće. Ej, grublji faul koji smo napravili je prenošenje razgovora na nivo Evropske unije, iako je to shvaćeno kao tehnička pomoć Evropske unije, jer konačnu odluku treba da donesu Ujedinjene nacije. Ali samo treba znati da sve države nisu u Ujedinjenim nacijama. Postoji 232 države na svijetu, od toga je 192 Ujedinjenim nacijama, oko 40 nisu članice Ujedinjenih nacija. Ali Vučić kaže da on je spreman na nekakav dogovor o normalizaciji, ali da neće nikad dati Ujedinjene nacije. Pa Ujedinjenim nacijama se on neće ni pitati. I to je zamka za naše ljude. U ulasku u Ujedinjenim nacijama odlučuju drugi, znači ima 5 stalnih članova Saveta bezbjednosti, oni imaju pravo veta i to da li će dati ili neće, to je skretanje teme na sporedan kolosijek. Ako se pogleda taj dogovor u normalizaciji odnosa, vi vidite da Srbija Kosovo priznaje kao samostalnu državu. Samo se ne zove tako, po onoj narodnoj nije šija nego vrat. Pa tome je ta priča o priznavanju i nepriznavanju ne znači ništa. Ja moram samo gledati da imam ja ozbiljnu skepsu i kada se to potpiše, problem će se usložnjavati, on neće biti jednostavniji, nego će biti sve komplikovaniji. Dalje će na udaru biti Republika Srpska, bit će Srbi u Crnoj Gori. Vi vidite oko izbora za predsjednika Crne Gore u našoj štampi, u zvaničnim organima, niko ništa i ne priča. To znači da je dobijen nalog da se dignu ruke od Srba i Crne Gore. Iako je pokojni Amfilohije Radović pokazao da može da se bori protiv centara moći i NATO pakta formiranjem litija. Onda je to zadržano i vidite, ponove na sceni aktiviraju Mila Đukanovića, koji je bio već sektor otpisan. Tu se vodi jedna grčevita borba. Bojim se da Srbija ima svoje pogrešne pipke i u Crnoj Gori, i po pitanju prošlih izbora. Misle da podržavaju Mila Đukanovića? Pa neke poput Mila ili Mila, sve je to isto, nije šija nego vrat, po onoj narodnoj, poslije Mila Milo, a nije Milo. Znači tu politiku podržavaju, jer na tome insistiraju centri moći. Ali koji je razlog, profesore, zašto bi neko ko je Srbin deklarativno, kao što je Vučić ili ova sadašnja garnitura, išao na takvu stvar kao što je potpisivanje sporazuma o normalizaciji? Evo, ja sam na početku emisije odmah rekao da postoje dvije pretpostavke. Jedna je pretpostavka da se vrši pritisak na Srbiju, od toga bi se mi mogli da odbranimo, ili postoje lične ucjene. A to je daleko najveći vid ucjenjivanja. Poznate su te metodologije u svijetu, i u mnogim državama na Bliskom istoku, u Africi, tako to je metodologija vladanja novog svjetskog poretka. Onda oni znaju šta je ko radio, kako je radio. Evo vidite kako su elegantno sklonili nevezano Bakira iz Izetbegovića, Stranku demokratske akcije iz Bosne i Hercegovine, pa mi mislimo da je doveden bolji, a ono je doveden još gori Denis Bećirević. To je sve projekat duboke države, radi nešto suštinski, samo štiti svoje interese, a kad zatreba primijeni golu silu. Je to prvi put poznato, ako se vratimo i kroz istoriju, onda vidimo kako smo mi prošli. Međutim, mi se borimo, ali rezultata nema.
što znači da taj vid borbe nije ni efektivan, nije ni efikasan. Sad znači efektivnost. Efektivnost znači da će se napraviti rezultat. A puno raditi, a ništa ne uraditi, biti efikasan, to je sipanje vode u more, ne bi li nivo porasta. Na tome postoje ovdje i strateški razlozi zašto centri moći hoće da zavladaju Balkanom, jer su na Balkan i kročile tri druge sile, to je Iran, Ruska federacija i Kina, i oni hoće da zavladaju preko, već su stavili pod kontrolu Albaniju, hoće da uzmu Kosovo, njima je cilj da Kosovo uđe u NATO pakt. A kažu, pet ovih članica Evropske unije neće priznati, ne moraju ni priznati, on će prihvatiti, neće se buniti. Vidjet ćete, prva koja će priznati, to je Grčka, koja je isto potpuno razbijena zemlja i već ima informaciju da su otvorena predstavništva Grčke u Prištini i Prištini u Grčkoj. Vrlo zanimljivo. Pa vrlo interesantno, znate, to se ne prenosi, kao što ćemo i mi, nećemo to proglasiti ambasadom Kosova, ali to će biti ambasada. Sad i naši oficiri za vezu neće, nego će biti ambasada Srbije na Kosovu. To su sve projekti koji nikakvu nemaju osnovu, ali se provode pod formom kako po svaki način održati mir i stabilnost. Ja tvrdim da se na takav način neće održati ni mir, ni stabilnost, nego treba razmisliti kako nama preko reke i vidjeti na neki drugi kvalitetniji i suptilniji način se suprotstaviti tome. Ja znam da smo mi mala zemlja, ja znam da mi nemamo kapaciteta, nemamo ni snaga koje treba da ginu, ali ima jedna stvar koju ljudi ne razumiju, da se vrši formiranje nove arhitekture svijeta. Ovaj model vladanja koji je trajao, kažu, 300 do 500 godina, on će prestati da vlada u periodu od 5 do 10 godina. To su procesi kao prelazak iz feudalnog društva u kapitalističko, prelazak iz robovlasničkog i ovo. I sada na ovom putu treba skloniti male zemlje. Kao što je moj deda rekao, kad dođeš u šumu pa trebaš da oboriš malo deblo, ti skloni veliko deblo, ti skloni malo. Pa što deda, kad možemo udariti po glavi? Tako i ovo, po onoj narodnoj, mala pleva na veliki vetar. Srbija je ocjenjena tradicionalno. Proruski i zadnja istraživanja koja je radio Đorđe Vukadinović još u junu prošle godine, i ja mu se na tome zahvaljujem jer je mnogima otvorio oči, je pokazano da je podrška naroda Srbije da se Kosovo ne prizna 85-80%, da je podrška građana Srbije Ruskoj federaciji 80%. Pa su pravljena istraživanja jednog instituta iz Velike Britanije koji je došlo do zaključka da 78% građana Srbije nije za ovakav posao. Šta mi radimo? Mi pričamo o Evropskoj uniji kao dogmi. Evropska unija praktično propada i pitanje je, sad će neko reći, pa neće. Ona će da propadne u periodu od 5 godina po istom principu kako je propala Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija. Gdje mi to idemo? Idemo na brod koji tone, a znamo da su i miševi, to je Titanik, bježali s toga. Zašto? Evropska unija, Evropska unija, ne Evropa, je projekat Sjedinjenih Američkih Država. Onda mi kažemo, mi smo na evropskom putu. Gdje se mi to nalazimo? U Zanzibaru, na Marsu. Pa mi smo u Evropi. Ali Evropska unija je jedna vještačka tvorevina koja nije rezultat želje građana Evrope. I Amerikanci ili centri moći preko Amerikanaca, naročito preko Pentagona i preko Feda, su odlučili da jednim metkom nokautiraju Evropu i da uvuku Rusku federaciju u rat. A krajnji im je cilj Narodna republika Kina. Pa sve je kod njih pitanje interesa i pitanje bogatstva. To je država koja ima izuzetno veliki javni dug, nekoliko desetina hiljada milijardi. Pa ne može se to vratiti. To su istorijski događaji koji se dešavali za vrijeme velike ekonomske krize 29. a 33.
Kako se to završilo? Završilo se velikim ratom. Onda je i formiran Hitler, to sve rade Anglosaksonci. Na svu sreću njihova moć opada, zato što oni slobodoljubivom dijelu čovečanstva ne nude ništa. Koji je to način vladanja? Preko dolara i preko vojske i preko komunikacija. Opasna su stvar sredstva informisanja. Kažu, sredstva informisanja su nezavisna. Sredstva informisanja su zavisna. Ko plati, taj se klati. Na tome vi nemate ni u svijetu, a kamoli ovdje u Srbiji, nezavisnog novinarstva, čast izuzecima, a to je malo da bi građani Srbije mogli da spoznaju istinu. Vi u Srbiji nemamo opoziciono novinarstvo i pozicionalno. Svi upravljaju, iz jednog centra se s njima upravlja, samo se oni između sebe pljuju, a istina je da ono što pričaju jedni o drugima je istina, ali prave istine nema. Oni rade protiv interesa građana i protiv interesa ove države. Šta dalje raditi? Ušli smo u opasnu vodu, bojim se da se taj sporazum neće potpisati. Biće... A što misliš, šta je plan konkretno Vučića? Da li će on ići na potpisivanje? Ne. Pa on, po mom mišljenju, koliko ja imam informacija, on će biti prisiljen da ide na to. Kad je prisiljen na to, nema ono. On, slabo se on šta tu znači, pita. Znači, Vučić se tu i ne pita ništa. Pa on je doveden u takvu situaciju i taj establishment oko Vučića, ne samo Vučića, oni su njih uvukli u igru, da iste igre se lako on izlazi. Što bi rekli u naš narod, banku platiš da uđeš u kolo, sad bi 10 platio da izađeš iz kola, isto ga je vrlo teško. Vraća se u bliskoj istoriji kako je stradao Gaddafi. Gaddafi je isto tako pokušao da koketira sa zapadom, da koketira sa istokom i par puta je prevario Rusku federaciju, to ljudi ne znaju, zato ga Ruska federacija nije ni zaštitila. Kad je bila u pitanju Sirija, oni su i vojno ušli, jer brane se strateški interesi i strateški partneri. Ne možete vi potpisati strateški sporazum pa da ga ne poštujete nikako. Jedno pričate, drugo radite, treće mislite, a obećanja, koja su to obećanja i šta će se desiti u ovoj godini? Ova je godina vrlo teška, vrlo prelomna za nas, posebno što će nam sva ekonomska dobra da oduzmu. Prvo elektroprivredu Srbije, a onda poljoprivredu. Uzeli su nam već banke, nametnuli su nam strane direktne investicije, uveli su nam stabilan dinar i trgovinski lanac. Te banke su krvotok jedne države, 90% kapitala ide preko njega. Ako napravite analizu, prije mjesec dana je Jeffrey Sachs se posuo pepelom i rekao da ovaj model koji je primijenjen u Jugoslaviji ne vrijedi ništa. Ali mi smo ga ortodoksno prihvatili. Pa je valjda vrijeme da kažemo, ajmo da stanemo pa da vidimo kuda mi to kročimo, možemo li makar da zaustavimo ovo dalje propadanje. Valjda kad propadaš, ušlo su živo blato i teško je to jednim potezom riješiti. Zašto je to tako? Zato što mi nismo uspostavili stubove društva, a stubovi društva su jaka patriotska stranka i pokret, Srpska pravoslavna crkva, jaka vojska, i podrška jedne pravoslavne zemlje kao što je Ruska federacija. Mi nikako nismo u stanju da formiramo jaku patriotsku stranku, jer to i centri moći ne dozvoljavaju. Vidite kakvi su udari na Srpsku pravoslavnu crkvu. Srpska pravoslavna crkva se sinod nije oglasio oko stanja Kosova i Metohije. Vi se sjećate? Da li šta su dešava? Da li možda patrijarh ili neko ucenjen? Jednostavno, nemam te informacije, ali ona se ne oglašava. Pa sada razmišljam, ovo su krucijalni događaji. Yes. Za istoriju srpskog naroda, srpski sinod se ne oglašava. Na sreću, po nekim procjenama i analizama kojima ja raspolažem, 80% sveštenstva ne podržava politiku sinoda. Međutim, nakane centara moći su da se Srpska pravoslavna crkva razvije na Hrvatsku pravoslavnu crkvu, na Bosansku pravoslavnu crkvu, na Crnogorsku pravoslavnu crkvu, u tom. Jer oni rade u koracima, to su iteracije. Zašto? Pa vidite, jedan broj sveštenika je tačkasto napadnut, pa ovaj pravno-bogoslovski fakultet, oni u okviru univerziteta, pa Evropska unija finansira kao neke projekte, pa jedan broj sveštenika je na projektu, jedan broj nije na projektu.
Tako da suština je da treba polomiti kičmu srpskog naroda, a kičma srpskog naroda je Srpska pravoslavna crkva. Priznanje autokefalnosti Makedoniji, niko se na to nije obazirao. To je isti model koji se primjenjuje u Ukrajini. Znači, treba ukinuti Moskovsku patrijaršiju. Vidite šta radi, upadaju crkve, počinje to blagoslovu. I to je razlog zašto će onda izgube rat, jer ovaj dio Ukrajinaca i on će da se pobuni. Ja poznam neke Ukrajince koji su pobjegli u Njemačku. On kaže, ja bi se sad rado vratio u Ukrajinu, nisam znao šta me očekuje. Ljudi su ispravnog mozga. Sredstva informisanja imaju ogromnu moć, posebno televizije. Napravite samo analizu naših dnevnika. Evo pogledajte nacionalnu frekvenciju, radio, televiziju Srbije, pa ćete vidjeti da se krajnje neobjektivno i sad će doći i pristrasno objašnjava rat u Ukrajini. Pa ko je za rat? Pa zašto se desio taj rat? Nema geneze problema, nego se kaže da Rusi žestoko napadaju ukrajinske snage. A da vidimo zašto je do toga došlo. Zašto se kvalitetnije ne objašnjavaju minski sporazumi? Pa kad kaže jedna Angela Merkel da minski sporazum je potpisan da se ne bi poštivao, šta to znači? Da centri moći imaju svoja pravila. Oni nedavno je Lavrov imao izjavu da je minski sporazum, da je ovo što se nudi Srbiji sa ZSO-om vrlo slično minskom sporazumu, da je to u pitanju nekakva prevara. Da, nešto kažem. Prva stvar, šta je zajednica srpskih opština? Meni to nije jasno, a čitao sam 5 puta. Evo, recimo, ljudi koji su čitali Briselski sporazum, koji se bavili njegovom analizom, poput gospodina Branka Pavlovića, kažu da to u principu je ništa. E, gledajte, sad ovo što smo dobili je ništa od ništa. Jer ova sad zajednica srpskih opština koja treba da se formira, ona je po kosovskom ustavu. Šta mi to radimo? Onda druga stvar, želi su nam predstaviti da je zajednica srpskih opština u početku Republika Srpska, što je apsolutno netačno. Jer imate državu, po okviru države, imate zajednicu srpskih opština, to je po Briselskom sporazumu. A ovo sad, ovim, šta je sad? I na kraju imam informaciju da će zajednicu srpskih opština da formira ambasador Sjedinjenih Američkih Država. Ambasador? To će biti ambasador Sjedinjenih Američkih Država, to ko malo prati, on je rekao nemojte vi to, mi ćemo to da riješimo. Kako? Da će ići na sva zvojednica za svoj, mi smo ostvarili velike ciljeve, mi smo ostvarili po meni duponišta. Ali ovo ne govorim iz srca, nego pričam iz mozga. Vi dajete koma teritorije 11.000 km kvadratni za ništa. Vi u stvari omogućavate formiranje nezavisne države od vaše države. To u istoriji nije zabeleženo još da neko dobrovoljno predaje koma teritorije. Ja nisam za to da se rati. Neka se i proglasi privremena okupacija Kosova. Kad tad će to doći na naplatu? Jer odnosi u svijetu za nas nikad nisu bili povoljniji, a naše ponašanje nikad nelogičnije. Izgledi rata u Ukrajini su evidentni. Šta se dešavalo? Oni su znali da neće lako da poraze rusku vojsku u Ukrajini, ali su misli da će Rusiju da obore iznutra. Sa 11.000 sankcija su uveli Ruskoj federaciji. Međutim, Ruska federacija se pripremila za ovo. Ja ne veličam ništa. Možemo i da govorimo o promašajima kojima su oni imali. Opasna je ova metodologija zapadnjaka. Kaže, dok te hvalim, a to šta ti spremam, to je drugo. Oni su pokušali preko tajkuna da sruše Rusku federaciju. Zamislite neko kad vam blokira 300 milijardi dolara. A naš je bruto domaći proizvod, i o tome ćemo pričati 60, nije 60, nego 42 milijarde, zamislite 70 bruto domaći proizvoda Srbije vam blokira para. Onda kaže, to je demokratski i sad ima namjeru da te pare da za obnovu Ukrajini. To Ukrajini ne može pomoći ni 1.000 milijardi. Ali upravo je to Vučićev argument. On je rekao, ako on to ne potpiše, nama će se povući nemačke investicije, ostaćemo bez posla, propašćemo. Pitanje je vrlo interesantno. Kada želite da uništite jednu zemlju, onda ortodoksno primijenite 4 stvari.
uvedite strane banke, uvedite strane direktne investicije, uvedite stabilnu valutu, uvedite trgovinske lance. Ajde da vidimo zašto su strane direktne investicije došle u Srbiju. Prvo, imaju jeftine energente, imaju jeftinu radnu snagu, priključke, zemljište, ne plaćaju poreze, iznose kapital da nije dovoljno oporezovan, to je sasvim dovoljno da te strane i ne nose nam neke nove tehnologije. Ja nisam a priori protiv strane i direktne investicije, a jesam da neki šupi koje mi možemo sami raditi. Tvrdim da je 80% strane direktne investicija neopravdano. Jer strane direktne investicije ne jačaju kondiciju naših ljudi. Ako i da, recimo sad kaže Continental, nek da 1000 eura, te bi ljude morao u svojoj zemlji da plati 3.500-4.000 eura. Pa kaže on investirao, ako on tu investiciju može da vrati za manje od godinu dana, onda se pitam o čemu se radi. A malo pomalo sve ti poluge klizi. Onda se vi raspravljamo parcijalno. Zašto? Znači, ja sam a priori protiv strane direktne, one ni jednoj zemlji nisu donijele sreću ni blagostanje. E sad gledajte, mi smo na Dobrojutro predali sve banke. To je onaj čuveni Dinkić, Kalašnikov sistem, gdje smo uništili već 4 banke, Beogradsku banku, Beobanku, Investbanku, Jugobanku i uveli strane banke koje praktično sišu krv ove države. Evo sad ću građanima da im bude jednostavnije da kažem neke stvari. Ako vi odete u banku i položite pare, dobit ćete 2% kamata ili sada malo bolje 2,1%. Ako dođete da podignete kredit, da ćete platiti kamatu 15,95%, evo samo napravite račun 2%, 15,95%. A onda ni te banke nisu zainteresovani za davanje kredita našoj privredi, jer je ovdje inflacija mnogo veća. Procenjuje se da je ta inflacija minimum, ajde ne 35%. Ako krenete na ove životne potrebe, ona je mnogo veća. Pro tome pretpostavlja se da se godišnje siše oko 600-700 miliona eura u bankama. Pa zamislite vi 10 godina, to je 7 milijardi eura. Pa zamislite vi sada šta ste mogli prošle godine da kupite za 100 eura, a šta možete ove godine otići na pijacu. Pa kada računate bruto domaći proizvod, kada dijelite sa 117 ili kada bi dijelili sa 160, izađe onda i taj bruto domaći proizvod veoma nizak. A šta vi sad radite? Vi se tako ponašate da kažete ovo mi je bruto domaći proizvod, a nećete da kažete da li je on realni ili je nominalni. Nema nigdje inflacije. E sad inflacija, evo samo banalno neka inflacija ova koju su oni zvanično priznali. Samo nažalost, niko se sa tim ne bavi. E sad, šta je problem? Kolač je mali. Od malog kolača u diobi tajkuni uzmu puno, narodu ne ostane ništa. Vi ste do ovog takozvanog pod navodnim znacima povećanja penzija imali 1 milion penzionera koji je primao 30.000 dinara. 150.000 penzionera je primalo penziju manju od 15.000, a 150.000 penzionera je primalo, nije primalo penziju nikako. Imate jedan paradoks, ja vršim, kaže, povećanje plata u državnom sektoru. A šta ćemo sa privatnim sektorom? Pa ko snabdjeva budžet Srbije? Pa valjda oni koji proizvode. Mi smo potpuno uništili proizvodnju. E sada, kako izaći iz ovoga? Ajmo sada da zamislimo šta će se dešavati kad se potpiše taj takozvani sporazum o normalizaciji. Po meni će sljedeća faza biti uvođenje sankcija Ruskoj federaciji. Misli da će Vučić biti spreman na to? Ja govorim o establishmentu, predstavnik nekog establishmenta je neki čovjek. Ja govorim, nemojmo sve vezati. Država koja ima, i ona će da uvede. E sad da vidimo. Mi smo ove godine plaćali cijenu gasa $400 za 1000 metara kubnih. Na tržištu je to išlo 1700, 1800 do 2000 eura. Sad ćemo morati da idemo na tržište da kupujemo gas. One države koje imaju dugoročne ugovore sa Ruskom federacijom, to ne plaćaju više od $300. A sad ćemo mi doći na
1800, 1000, tek se problemi u energetici očekuju ove godine, zato što je zima bila blaga i potrošeno je duplo manje gasa u zapadnoj Evropi nego što bi se potrošilo, jer temperature nikad nisu padale ispod minus 10 stepeni. Kad je temperatura minus 10 ili plus 10, na minus 10 se troši 2,5 puta više gasa. Onda oni zamagljuju stvar i svoje građane. Sad im ne smeta korištenje uglja zbog CO2 printa, pa ćemo i oko toga. Znači, očekuje se povećanje cijena energenata, očekuje se povećanje cijene električne energije i po kom osnovu, čak i po tom, ti strani direktni investitori imaju osnovu da ostanu u Srbiji. Iće tamo gdje imaju povoljnost. Ali gdje, kad celoj Evropi će biti skupi energenat? Pa nema veze u Evropi, možeš ići u Aziju. Ljudi isto imaju jednu zamku. Rusi nisu. Svega je 9% firmi otišlo iz Rusije. Znači, održava se taj kontakt, jer se u finalu, ne znam u kom periodu, očekuje da praktično Ruska federacija i Kina oslobode Evropsku uniju od američke dominacije. Ta dominacija traje od 45. godine. Ako ste vidjeli, recimo, u 90. godine je došlo do određenih poremećaja i do približavanja Nemačke prema Ruskoj federaciji. Da ne ulazimo u 90. ali dolaskom Putina, to je bio projekat, jer Nemačka nikad nije bila na zapadu, ona je bila na istoku. A poslije 45. i poraza ili dolaskom Hitlera, ona je prešla na zapadnu stranu. Da je formirana, i Bismarck je rekao, moramo napraviti asocijaciju, povezanost između Nemačke i Ruske federacije. To je bio prst u oko centrima moći koji se trudili da se to nikako ne dozvoli. Kada je Ruska federacija vidjela da od tog posla nema ništa, onda se okrenula Narodnoj republici Kini. Narodna republika Kina je sporo djeluje, ona ima dubinsku politiku na duži rok. Međutim, krucijalan događaj se desio prošle godine pred olimpijske igre u Pekingu, kad je potpisan taj strateški sporazum. Zašto nije došlo do intenzivnije saradnje? Zato što su liberali bili vrlo moćni u Kini, kao što su liberali bili vrlo moćni u Ruskoj federaciji. Po onom principu, nekom brat, možda im je dobro došlo što je ovoga došlo, jer se nikad ne bi očistili tajkuna i liberala. Samo sada ne smiju dozvoliti da dođe da pojavi boljševika. I najvažnija je stvar da se i komunistička partija i jedinstvena Rusija uvezali, jer oni brane rodinu. Mi, bojim se da se nismo umorili, star narod, zamoran narod, i da vrlo često od drveta ne vidimo šumu, niti znamo koji je narodni potez, ima i događaja koji se dešava. Šta je narodni korak, pa šta je još? Establishment koji vodi ovu državu nije samo on odgovora, nego odgovorna je meritokratija. Vi vidite kako se ponaša Srpska akademija nauka i umjetnosti. Da li ona štiti interese srpskog naroda? Pa ne možemo mi od običnog čovjeka to tražiti. Oni se nijednom nisu oglasili. Predsjednik akademije je rekao da trebamo dostojanstveno da se povučimo s Kosova. Šta to sad znači? A tvrdim da su narodni koraci centara moći, rekao sam, Republika Srpska, Crna Gora i Vojvodina. Šta će ostati od Srbije? Beogradski pašaluk. Ono što smo imali. Znači, ono što je formirano 18. godine, nakon 100 godina, postoji šanse da izgubimo ovaj državu. Eto, to je model rada centara moći. Stisnu pojedince, zahtijevaju, ucijene i onda idemo dalje. A imate 6 miliona ljudi koji se abriktuju. Ako to uveše, pa nek uvedu sankcije. Ne mogu oni da uvedu sankcije, nije to. Nemaju oni tu moći. Samo jedna stvar, ali to se zamagljuje. 85% čovječanstva nije podržalo sankcije Ruskoj federaciji. Pa Kina ima 1,5 milijardu ljudi, Indija ima 1,3 milijarde, to je 2,8. Formira se nova arhitektura svijeta koja će biti u izgledu već u avgustu mjesecu, kad se uvodi valuta u BRICS-u plus. Pa nije dolar jedino sredstvo plaćanja. Ali da li mi to vidimo? Da li hoćemo da vidimo? Da li znamo da vidimo? To je sad druga stvar. Izdržali smo mi mnogo, ali nikad se istorijski nismo znali
da postavimo ispravno. A da li ćemo mi ipak da umremo od gladi, pošto Vučić govori da će silna radna mesta nestati u slučaju da mi to ne potpišemo? Ima jedna stvar, uzdaj se u se i u svoje kljose. Ima ljudi koji imaju projekte. Znači, projekat razvoja industrije, projekat razvoja poljoprivrede, projekat razvoja energetike, projekat razvoja saobraćaja. Ako mi to budemo koliko toliko primjenjivali, mi možemo da izađemo iz toga. Najgora je stvar ako to predamo u tuđe ruke. Evo, vidite ubjeđivanje oko Rio Tinta. Znate, ako prihvatimo Rio Tinto, onda ćemo dobiti teše. To se tako valjaju cifre. To isto oko 5. oktobra kad je bilo. Ako ne prihvatite, nećete dobiti 6 milijardi i 70, ovako, onako. Šta smo dobili? Dobili smo stanje gore nego što je bilo u prethodnom režimu. Pa je bitno i to objasniti šta se dešavalo u tom režimu u periodu, ti si mlađi čovjek, od 90. godine do sada. Vjerovo ili ne, 90. godine je bio neki fizički obim proizvodnje. 93. je pao na 34%, ali 98. se je povećao na 48%. 99. je bilo bombardovanje. A 2003. godine je ponovo 34% i nije se povećao do današnjih dana. Znači, nas interesuju nova dobra, nove vrijednosti, nova industrija, a ove, a s parama kad se maše, to ne znači ništa. Sad imamo problem što pare nisu pokrivene robama u Evropskoj uniji. Vi možete naštancati para koliko god hoćete. A šta znači? Evo vam ono što je bacanje iz aviona, bacanje kao para iz helikoptera, to se sada manifestuje sa ovom povećanom inflacijom. Na tome je, ova zemlja ima resurse da pregrmi ovaj opasni period, a i može da traži saradnju na drugim stranama. Nije jedina saradnja sa kolektivnim zapadom. Rekao sam vam, svega 1,2 milijarde je u okviru kolektivnog zapada, a 6,5 milijarde je na drugoj strani. Valjda i oni imaju pare, imaju bogatstva, imaju moć. Međutim, ima tu jedna stvar, a šta će biti dogodine? Ajmo analizirati državu sa kojom mi imamo veliku saradnju, sa Nemačkom. Ona je zavisnik od dvije velike države Ruske federacije po pitanju ruda, minerala i energenata. A zavisnik je i od informacionih tehnologija, od Kine i od tržišta. Kinezi jednostavno neće imati interesa da primaju tu nemačku robu, a nemačka roba to neće nemačka država to neće moći i da napravi. Već kašlju. BASF se seli u Sjedinjene Američke Države. Zato što su uslovi privređivanja otežani. Pa kako vi možete energente plaća 7 puta biti konkurentni na tržištu? Ali šta? Oni instališu vlade, kao što je kod nas. To se zove instalisane vlade, koji rade po diktatu i koriste moć jedne države, ne vodeći računa građanima tih država. I sad je ta situacija se ljulja. Pogledajte talas štrajkova u Njemačkoj, talas štrajkova u Francuskoj, talas štrajkova čak i u Velikoj Britaniji. A znate koji je to paradoks, mi nismo prenili? Da je policija pucala u farmere u Holandiji, jer je dobili nalog da ukinu sva goveda. Jer goveda su glavni uzročnik povećanja temperaturi na zemaljskoj kugli, proizvode metan. Nismo mi tako ugroženi koliko smo neorganizovani i koliko moramo raditi po projektima koji postoji. Moramo i vlast, mora da ponude i projekte da prevaziđemo ovu krizu. Pa ću vam samo navesti par primjera u domenu poljoprivrede. Recimo, mi imamo potencijal za proizvodnju hrane u poljoprivredi 4 miliona i 100 hiljada hektara, a prošle godine smo posijali 3 miliona i 400 hiljada hektara. Navodnjavamo oranice 1,4%, a prosječno navodnjavanje u svijetu je 14%. Naš prinos po hektaru je 1000 eura, a recimo u jednoj Holandiji 25 hiljada. Ja kažem, neću 25 hiljada, neka prihod bude 2000. Šta smo radili? Jer oni nas zamajavaju. Nije poljoprivreda primarna proizvodnja. Tu je i procesna industrija, tu je prodaja i tu je mehanizacija. Mi mehanizacije nemamo. Nemamo IMTA, nemamo IMR-a, nemamo Zmaja i nemamo svojih trgovinskih lanaca. Zašto mi nemamo svoje trgovinske lance? Zašto 58% ovog tržišta pokrivaju strani trgovinski lanci?
zato što je fino kad uđete u taj trgovinski lanac, imate finu muziku, imate fino svjetlo, i najčešće kupujete Boflorovu po mnogo većim cijenama nego što bi plaćao domaći. A i problem je generalno udruživanje, jer lanac kada otkupljuje neku robu, otkupljuje velikim količinama, samim time može da dobije cenu da bude konkurentan, a vi imate male domaće lance koji ne mogu da posluju po istim uslovima. Ali to je namjerno napravljeno tako, on je moćan, ali ti moraš da favorizuješ svoje, a ne tuđi. A ti si napravio takav model, takav mehanizam da tvoj domaći ne može nikako da konkuriše. Pa ja to volim na nekav način da objasnim. Ako u trci učestvuje Fiću i Mercedes, pa zna se ko će da poli. Znači, model ekonomski koji je nametnut, rekao sam ove četiri stvari. Prva stvar, strane banke, strane direktne investicije, stabilan dinar i ovo. I strani trgovinski lanci su dovoljno da sruše jednu državu. Ova godina će biti još opasnija. Da će Elektroprivreda Srbije stati pod kontrolu investicionog fonda BlackRock, koji je praktično pod patronatom Bijele kuće iz State Departmenta, koji raspolaže ogromnim kapitalom, i privatizacija kompletne poljoprivrede. Vidite, smanjena je proizvodnja mesa, smanjena je proizvodnja mlijeka, stalno se priča, dao sam ti 5, dao sam ti 10 dinara. Sam pravio analizu, nije to agrostručnjak. U periodu od 2016. do 2020. poljoprivrednicima nije isplaćeno 470 miliona eura subvencija. E sad kaže, došao je novi ministar, kako to nešto znači, oni 13 ministara do sad nije ništa radilo. Kao isplaćeno je za prošlu godinu, sad ćemo za one prethodne godine. Pa šta ćemo za ove penzije, 850 miliona eura koje nisu isplaćene penzije? Ko to ima pravo da stečeno pravo oduzima? Pa kaže, sud u Strasbourgu je presudio. Što je izgubilo svaku mjeru i svaku... E sad ulazimo u opasnu fazu. Kakva nam prijeti inflacija? Znam se kad guverner kaže, neće biti inflacije. Sve to se prošle godine. Jer će inflacija, kao da ti znaš kad će doći do inflacije i kad neće doći. Dajmo koja uloga. Tako, ima tu mnogo problema koji nisu riješeni i sve se treba ponašati u skladu sa održivim razvojem ekonomije, po onoj narodnoj isprazni nepoca. Ja sam bio slučajno u prilici da posmatram projekat razvoj Rusije, koji ima mnogo komponenti, i taj veliki dio smo mi mogli, ne govorim zbog Rusije, kako da društvo jedno opstane. To društvo na ovakav način ne može da opstane. Ko su nosioci? Pa nosioci jesu vlasti, ali vlasti budu pa prođu. Kako se ponaša naša meritokratija? Pa ponaša se kao slon u staklarskoj radnji. Date im malo para i nemojte problema. On će i pokazati vam da je od crne krave crno mlijeko i neće biti nikakvih problema. Nije to uvezano. I kroz istoriju, ko može biti nosilac promjena? Elite i radnička klasa. Imamo li radničku klasu? Nemamo. Imamo li elitu? Imamo, ali naopako raspoređen. Na tome, ja isto tako, na osnovu analiza i ovim čime se bavim preko 30 godina, tvrdim da ove probleme u svijetu može zaustaviti ovaj drugi dio elite u Sjedinjenim Američkim Državama. A ovo je naše leglo sve na ruku i neće da razmišlja o problemima. Oma se nameće LGB populacija i to postaje normalno. Pa zašto? Pa zato što je, recimo, predsjednik vlade potiče iz toga korpusa. Ja nemam ni to, ništa. Ajde, neka i đavo nosi i to. Ali pazite, ljudi koji nisu birani nikakvim izborima, treći put su predsjednici vlade. Pa koji oni koncept, koji oni projekte imaju? Pa pogledajte analizu ovih naših ministara. Oni su gori od onih bivših ministara. Pa ponovo iteraciji, sazla, ozla oca i odgore materi. Sazla na gore. Pa ne možemo od toga očekivati. Oni ljudi koji bi nešto mogli da saopšte, oni su na marginama. Šta će biti rezultat? Pa ajmo se vratiti u 14. godinu. Ljudi su analizirali kakva je bila situacija 13. 14. Pa kako smo to platili? Sa milijun često žrtava. Pa kakav je naša percepcija bila 41. Pa ne možemo mi, pazite, dolazi do sloma sistema. Mi to ne razumijemo. Mi to pita jednog čovjeka. Ali oni nađu kadrove koji će to napraviti. Govori se dosta o učešću navodnom BlackRocka i investicijenog fonda na ovim prostorima. O čemu je reč? Pa BlackRock je ispružena ruka centara moći koji ima namjeru
da napravi koloniju od ovih zemalja, od Bosne i Hercegovine već napravio, od Kosova je napravio, od Srbije da ovo dokusuri, a mi smo i sami predali sva svoja materijalna dobra, zamislite, mi predamo jezero Gazivode na upravljanje, predajemo elektroprivredu Kosova, a ja mislim da kredite mi otplaćujemo, to je da vam pamet sami. Mi da sad kontrolišemo sjever Kosova, mi bi mogli da učimo na elektroprivredu Kosova, ja tebi dam vodu, ti meni daš ugalj, a mi uvozimo ugalj. Mi smo imali problem pretprošle godine u decembru za proizvodnju struje, smo potrošili 530 miliona eura. Za nas ništa pare ovaj ne znači, jer smo na kraju završili sa izgradnjom stadiona koji košta 800 miliona eura. Vjerovatno ćemo gladni bolje trčati na stadion. Znači, to su metodologije kako se ovaj vlada u svijetu, pustite te investicione fondove. Ajde, došla je neka proizvodna firma, nije važno, dakle, njih to ne interesi, oni će to preprodati, razvaliti. Što bi oni? Evo, nećemo proizvoditi nikako. Pa ćemo voziti struju iz neke druge. Mi onda ne možemo da utječemo ni na što. Kad ti oduzmem poljoprivredu, kad ti oduzmem energiju, pa šta si? Više od roba. Da li si? To je čista onda kolonija. E to su opasnosti koje vrebaju i to u ovoj godini. Znači, ljudi ne... Mislim da će ova godina biti ključna godina. Biće veoma važna. Kažem, ovi procesi u svijetu će trajati 5 do 10 godina. Nijedan rat nije krenuo pa se završio tako brzo. Mislim da su ove tektonske promjene u svijetu mnogo veće nego što je bila 39. godina i 45. I ovdje se ruši taj neoliberalni koncept kapitalizma na kome su oni srkali sokove ostalog dijela čovječanstva. I krucijalni događaj se desio posjetom Xi Jinpinga Rijadu, Anste 1, Saudijska Arabija, je pristala na intenzivnu saradnju sa Kinom. Zašto? Jer taj takozvani kolektivni zapad, ili centri moći, ne ide ništa. 20 zemalja sa Bliskog istoka je dočekalo Xi Jinpinga. Jer oni mogu da ponude projekte i mogu da kupe veliku količinu nafte i gasa. Pretpostavlja se da će za narednih 30 godina gas biti osnovni energent. A oni nas zamlačuju sa obnovljivim izvorima energije, pa se pokazalo koliko oni mogu da doprinesu. I to osnovni su sunce i vjetar. A postavljamo pitanje, kada nema vetra, koliko će se proizvoditi energije? Dobro, ali evo recimo ljudi koji su zagovornici energije vetra će reći postoje oblasti na planeti Zemlji kao što je Severno more. Ili recimo u Srbiji imate deo u Južnom Banatu, gdje tipa u godini ima 300 dana vetra. Hajmo ovako. Pitanje je prvo kojom brzinom struje vetra. Jer je proizvedena energija u funkciji trećeg stepena brzine struje. I da vidimo koliki su to potencijal. Nek izađe neko i neka kaže koji su potencijali za proizvodnju vetra. Prvo se cifre, ja sam imao jedan razgovor u Privrednoj komori Srbije, kretale da su potencijali za proizvodnju 6000 megawata. Sad se došlo do 1200 megawata. A naša, došlo se do 1200 megawata. Pa je malo 5 puta, ovaj, pa 6000, pa 3000, pa 2400, pa 1200. Ali ima jedna stvar. Kažem, to je nestabilan izvor energije. Vi morate imati kontinualni izvor energije. Ili kako da energiju skladištite? Problem skladištenja energije nije riješen. Mi to ne možemo riješiti u narednih 10 do 15 godina. To može biti pomoćno energija, a ne može biti osnovna energija. Naš instalisani kapacitet u termoelektranama i hidroelektranama je 7500 MW. A 2021. godine ili 20. proizvedeno je 72% električne energije iz termoelektrana. Zato je napad na termoelektrane. Treba ih ugasiti. Onda, je to samo pitanje kadrovskih promjena. Mi smo odjednom ostali bez uglja. Nama je dnevno nedostaje 50.000 tona uglja. Možda sada manje zato što je visoka temperatura. Jer termoelektrane godišnje troše 35 miliona tona uglja. Mi smo kao napravili dogovor sa pljevnjima, ne vezno. A možemo o tome da povučemo 500 tona. Pa pomnožite 500 tona sa 300 dana, to je 150.000. A nama na Kolubari
na tentu A i tentu B treba recimo 40.000. Da 3-3,5 dana to da potrošimo. Onda smo išli u Banoviće, tamo smo narušili 300.000 tona. A mi to ništa ne znači, pošto je ta top, ne znači ništa u odnosu na ove količine. Da li neko razmišlja koje su to cijene? I sada plaćamo cijenu uglja 8 puta, 9 puta više kada uvozimo, nego što nas je koštalo kad smo je kopali na Kolubari. Prije godinu i nešto dana je cijena na Kolubari bila 11 eura po tonu. A ja mislim, po ovim mojim saznanjima, mi sad to, kad, dok se to transporte iz Indonezije, pa iz Indonezije preko Kine, a zašto? Možete samo da razmišljate, pa u principu ja tebi to meni, to ne dođe manje od 80-90 eura po tonu. Još jedna stvar. Hajde samo da analiziramo, da ne pričamo o isprazne priče po pitanju Kosova. Kosovski bazen je veoma bogat ugljem, istina, lignitom, koji ima toplotnu moć 6.500 kilojula po kilogramu. I sve analize kažu da tamo ima zaliha 16 milijardi tona uglja. A zalihe uglja u Srbiji su 2,6 milijardi. Zato je Wesley Clark i kćerka Madeleine Albright imaju namjeru da pravi dvije termoelektrane instalisane snage po 1000 MW. Struja je električna, nezamjenjiv vid energije, se ne može. Vi ste gledali tokom prošle godine kako je cijena vrtoglavo rasla. Naša proizvodna cijena sa našim ugljem u termoelektranama je bila 50 eura po megawatt sat, u hidroelektranama 38. Kada je nema, ona je dostizala i cijenu 800 eura po megawatt sat. Ono od čega nema, nema ni cijenu. Šta se sad dešava? Evo sad se malo ćemo sve prevaziti na temu. Kako Ukrajina financira ovaj rat? Pa izvozom električne energije zapadne Evrope, tamo nema džabi. Znači to je razlog zašto su između ostalog napali energetske kapacitete. Pa to je jedan od razloga, a drugi je razlog da se priliv sredstava da se omiđe. E sad kad ti trebaš da daješ, a ništa ne dobivaš, to ide teško. A žito je jeftino. A struja skupa. Jer on tu struju negdje mora da kupi. A bez žita i može i ne mora. I još jedna stvar, uništimo i privredne kapacitete. Ali oni ne lupaju po termoelektranama, po hidroelektranama. Lutaju po transformatorskim stanicama i po prenosnoj mreži. Kako rade? Uništili su im negdje 50 do 60% energije. On će se vratiti na te terene i neće da ruši. Ukrajinci su želi i onu branu da sruši na Dnjepr. To dotle ide. I to po nagovoru Amerikanaca. I šta sada? Kada ti nemaš električne energije, ni tvoji kombinati ne mogu da radi. Kako ćeš? To što sa dizel agregatima, koliko toga treba? Pitaj dragoga Boga. I automatski gubiš kondiciju. I uništiš te centre za proizvodnju naoružanja i vojne opreme. I šta sad? Ne možeš rastrujeni, ni prerađuješ, ni poljoprivredni industriju. Iako je Ukrajina jedna bogata industrijska zemlja. Eto, to je poenta. Ja ti rušim kičmu ekonomski, kad te srušim ekonomski, onda te srušim svaka. Taj se model primjenjuje i u Srbiji. Zapamte, prošle godine u Srbiji je proizvedeno 33% manje mlijeka nego prethodne godine. U Srbije je prošle godine uvezla 170 miliona tona smrznute svinjetine, a 90. godine izvozla 760 miliona dolara. Kad napravio analizu, to 760 vrijedi kao sada 1500 i nešto. Znači, pogledajte, vi rušite kičmu seljaka, individualno, onda vam se pojavljuju ovi iz ministarstva, mi kažemo, mi razvijamo selo. Ali ima jedan problem, tamo je prosjek starosti 70 godina, 75. Da nađete neki primjer gdje je mlad čovjek došao na selo. Samo da vam kažem, izdvajanja za selo su bila prošle godine, ali pogledajte informaciju, 2,2 milijarde dinara. Zašto? Jer to zvuči, a to kad prevedete, to je 18 miliona eura za poljoprivredu. Ali evo recimo ljudi koji bi sad teli da brane Vučića, izneli bi kontrargument. Za vrijeme Vučića se izgradila ovo je sadašnje vlasti, ajde. Izgradila infrastruktura po cijeloj Srbiji, premrežena je zemlja autoputevima, porasla je prosječna plata, evo, sad je prosječna plata srednja u prošle godine bila oko 620 evra, a u novembru je bila 660 evra, to je veća prosječna plata. Pokazuju se, imali smo dosta solidan ekonomski rast do ove inflacije i krize u, kako se zove, Ukrajini, tako da ljudi bi rekli da su to podaci koji govore u prilog ove vlasti. Pazite, samo formalno.
da vidimo kako smo to financirali, koliko smo se zadužili. Mi smo dizali kredite da to radi. I kako smo racionalno trošili ta sredstva. I da vidimo šta nam se dešavalo. Porasla je plata. Pa nominalno ne znači ništa, čak u eurima, ja vam govorim stagljan. Postavite sebi pitanje, šta ste mogli da kupite za 100 eura ove godine, a šta ste mogli da kupite za 100 eura prošle godine. Pa je li vam porasla plata? Jeste napisana cifra veća, a šta vi za to možete? Pa što tiče puteva, sa tim treba ići oprezno. Niko nije protiv puteva, niko nije protiv željeznica, niko nije protiv bolnice. Kako će se vraćati dugovi? Fino je to kad vam ja izvršim, odgodu malo dođu, a sada stiču ti dugovi. Mi smo se zaduživali kad su kamatne stope bile relativno niske. Vi ste imali jedan paradoks, da su kamatne stope bile negativne. Zamislite, odete u banku, položite pare, on kaže imate 1000 eura, sad ne, 1000 eura, imate, ne znam, 980, 90. Kako je to? Kakva je to logika? Punove se vraća na onaj period prije 10 godina. Kamate dostižu 7,5%. Vi ste imali pozitivne. E šta ćemo sada? Niste to racionalno trošili. Jer niste imali logiku razvoja. Ništa nije vaše. Sve vam radi stranac i vi ste potrošili u infrastrukturu. Niko nije protiv infrastrukture. I ta infrastruktura je došla u povećani BDP. Pa pogledajte ko je pravio pute. Jesu naši ljudi učestvovali na tome? Pa nismo. Ako smo uzeli kredit, zašto naše firme nisu radili? Jer nemamo firme. Pa postave recimo neke uslove, može da radi firma koja ima promet 300 miliona dolara, eura. Koja ima 300 miliona kad je sve uništeno? Znači, i radna snaga nije naša, pa čak i ovi koji dođu ni našu hranu nisu koristili, pa šta smo mi od toga dobili? E sad će doći, treba to da se otplaći. Zato smo ušli u krizu. Vi možete sve da radite ako dobro poslujete, pa sasvim je normalno da imate infrastrukturu. To je dobra ideja, samo morate voditi računa. Kako ćete te puteve da održavate? Kako? Kako ćete da otplaćujete te kredite? Hoće li moje unuče ili vaše dijete da otplaćuje te kredite i pitanje da li može? Čim kamate prevaziđu porast bruto domaćeg proizvoda, vi ste u ozbiljnom problemu, vi jedete svoju substancu. Pretpostavlja se, nije pretpostavlja se, nego analize kažu samo, neće da saopšte, da će ove godine obaveze prema kamatama biti 3,5 milijarde eura, a kao planiraju porast bruto domaćeg proizvoda 2,5%. Ali problem što je to nije realan bruto domaći proizvod. To je nominalni. Znate, nominalno 60, a realno 42. Pa 2,5% na 42 milijarde. Kako ćemo dopuniti do 3,5 milijarde? Kamate se moraju platiti. Glavnica, i ovo se može reprogramirati. Ali pitanje, kada dođete u dugove, onda ne birate način da dođete do para. Mi smo sada u Ujedinjeni Arapski Emirata pozajmili milijardu eura po kamatnoj stopi 3%. I to smo rekli da je to dobro. Kako ćemo dalje? Jer mi smo ogroman dužnik. Zajmodavac kaže, vrati moje pare. Sada smo ušli sa Međunarodnim monetarnim fondom na 2,5 milijarde. Međunarodni monetarni fond je nama čuvar kuća. Čuva našu kuću. Pa smo mi toliko nesposobni da ne znamo. Ako svjetske banke smo se već zadužili 550 i spremamo se, ne znam, doću do tog podatka, koliko ćemo izdati hartija od vrijednosti. Šta to sad znači? Čime to branimo? Koji je zalog tome? Pa zalog je tome država. Koja država? Šume, rijeke, zemljište. Sad ti možemo da založimo, jer mi objektivno to ne možemo da vratimo. Sada vam kažem, kako punimo budžet? To je jedna zamka koju ljudi ne vidi. O tome se mora pričati. Dug je zao drug. Ekonomska zavisnost. Ja to 100 puta govorim, neću niko da sluša. Proizlazi sve druge zavisnosti. Recimo, vi imate primanja 300 eura, a vaše su obaveze 500 eura. Recite mi kako ćete ono dokonati. Pozajmit ćete. Opet, trebate vratiti. Ako vratite za mjesec dana, ostaje 100 eura. Vodite računa, dug je zao drug. Fino je to živjeti u tu idili, ali treba neko obaveze da servisira. One se mogu servisirati samo povećanom proizvodnjom u industriji i poljoprivredi. Ali pazite, vi kažete, ja imam strane direktne investicije. Šta će meni strane direktne investicije koje mi ne jačaju kondiciju moju?
Pa vi vidite priču od ovog predsjednika vlade, on formira naučno-tehnološke parkove. Pa i te ljudi koji se tu obrazuju, oni napustiše ovu zemlju. Sva je sreća. Pa je veliki problem u zapadnoj Evropi. Pa mi smo imali 700.000 ljudi nam je otišlo u inostranstvo u zadnjih 10 godina. Pa kaže, imamo smanjenu nezaposlenost. Pa obasti 700.000, pa ćeš vidjeti koliko je nezaposleno ili zaposleno. I da vidimo šta ti ljudi radi. Najveći je broj partijskih pripadnika koji brane to. Zašto brane? Ne rade ništa, primaju neku platu. Pa postoji neko pitanje odakle i koliko će to trajati. Ja znam recimo jednog čovjeka koji imao platu, nešto da kažem gdje radi i šta radi, imao je platu 45-50.000. Sad mu dvije čeri rade, normalno preko stranke, one primaju po 100.000 i žena radi koja će staviti sa 50. Sad oni ukuću unose 320.000. Što vam kaže jedna meni, Silvana? Ja nisam mogla da kupim. Čeka, Dragane, čarape, sad ima 310.000. Tako se ljudi kupi. Ali obaveze da se skupi toliko i toliko autobusa. Imate glasačku mašinu od 700.000 ljudi. Ima tu finih ljudi. Ali ne mogu da se javi. Pa i postavljate pitanje, ko to vodi? I onda imate te pare diove, takozvanu meritokratiju, koja ne interesuje njih. Njih interesuje da fino živite. Ovakva je situacija bila 41. Pa sjetite se samo poplava Obrenovcu. Ovo iz koga dvojke ne bi reagovali, do Obrenovca ima 20 km, dok im voda ne bi došla do grla u centru grada. Ne razmišlja šta će se desiti sutra. Ima jedan veliki broj ljudi koji ne voli svoju zemlju. Meni jedan Nijemac govori, pa kako vi to mrzite svoju zemlju? Pa kako? Znate kad se sjete u svojoj zemlji? Kad treba da umru. I kad je veliki problem. E pazite, kada se to izgubi, a to se izgubi jer ništa ne valja. Pa nije tačno da ništa ne valja, nego oni koji vodi, oni to naopako vodi. Ali nisu samo oni. Pogledajte kako nam je obrazovanje. Nikako. Pogledajte kakvi su nastavni planovi i programe. Imaju dvojica tata i dvojica dvoje mame. E šta to radi? Kako na to reaguje? Pa ne možemo na to pristati. To je jači od atomske bombe. Jedan od velikih problema s kojima ćemo se sučavati u budućnosti jeste nedostatak radne snage. Zato što odlazi u penziju ova brojna generacija, to su baby boomeri, i dolazi mlađa generacija kojih nažalost nema puno. Kako ćemo mi nadoknaditi nedostatak radne snage? Puno se govori o mediji, o ideji uvoza radne snage iz Bangladeša, Filipina, Vijetnama, Indije. Da li je to realno i da li to može rešiti? Ne, ako budemo nastavili takav projekat, to je realno. To je velika opasnost za nas. Vraćat će se jedan broj Srba iz dijaspore, ovdje će se vraćati. Mlađe radne snage, na svu sreću, tamo će biti velika kriza. O tome neće biti to tako kao što jeste. Pogledajte, recimo cijene rastu, ne tako tom brzinom. Pogledajte cijene, recimo energenata su u Velikoj Britaniji porasle 100%, u Njemačkoj su porasle 100%. Država to fiktivno drži jer je sad bojasla 200 milijardi eura da to zataška. Ali kako će iduću godinu, nakon 3 godine, to je akumulacija bogatstva. Znači, ja očekujem povratak naših ljudi. Ali treba i ne pripremiti. Ako sve razvališ, nema šta pripremiti. Znači, nemojmo gledati sadašnje stanje. Gledajmo stanje za godinu, za dve, za tri. Za te dve, tri godine. I moramo povećati natalitet. A to koliko uđe, mi moramo da prebrodimo ovu tešku situaciju. Onda uspostavimo nove projekte razvoja Srbije na principima kojima sam rekao. Mi ovo moramo da pregrmimo. Nažalost, put kojim idemo je krajnje pogrešan. Naćemo mi neke prijatelje koji ćemo... Ja vam samo govorim. Evo, ja sada recimo trošim glasa 3 milijarde i 300. Znam se kad ja dobijem 3 milijarde i 300 za 250, pa potrošim 700. Ili potrošim 6-7 milijardi. Što o tome ne pričam? A kaže Ursula von der Leyen, dala nam je za diverzifikaciju 150 miliona. Pa da li je 150 miliona veće od 6 milijardi? Ne govorim samo o ljubavi, postoje interesi. I onda, kad napraviš te, mi sad nismo više svoj, sad moramo da biramo šta je manji problem. Mi sami sa ovakvim pristupom ne možemo. Zato sam rekao, kako da popravimo proizvodnju u poljoprivredi? Kako da to vratimo? Pa sad sam naveo podatak. Mi 1000 eura imamo prihoda, on ima 25.000. Mi dajemo subvencije za poljoprivrednika 60 eura, a do prije 6 mjeseci smo dali 30. U Hrvatskoj se daje 300, u Njemačkoj 900. Gdje su pare? Ja sam vam rekao, oni 127 miliona eura. Gdje su te pare? Gdje je to 470 miliona za jačanje kondicije? Onda nam treba prerada.
trebaju nam reprolanci, a hrana se može prodavati ko alba jer je velika nesreća. Bog nam je dao takvu zemlju. Ali gospodine Škobalj, evo kontrargument razvoju takvog tipa poljoprivrede jeste što su to sve radno intuzivne djelatnosti. Međutim, mi nemamo ljude koji su to spremni da radimo, nemamo populaciju. Mi kada napravimo jednu politiku, ja govorim, ja sam rekao, poljoprivredu moramo posmatrati od primarne proizvodnje, od prerade, prodaje i mehanizacije. To su procesi. Ovo nije intenzivna. Jer ja ubacujem sada preradu. Pa neću ja cijenu da prodajem. Pa šta mi sad radimo? Sad proizvodimo kukuruz pa prodajemo. Čak ne prodajemo ni svinje, nego svinje uvozimo. Pa preradimo. Onda taj faktor. Samo se sjetite u bivšoj Jugoslaviji. Šta smo mi radili? Srbija je bila sirovinska baza za Sloveniju. Pa odavde se išlo borovnice, jabuke i tako. E onda ja sa zadovoljstvom kupim fruktalov sok. Kad bi napravio analizu, to je 7 puta faktor bio nego. Znači, mora povećani stepen prerade da bude, da bi došlo do toga. Šta nam treba? Treba nam institut za razvoj. Nemamo, ja kažem, vrlo je opasno pogledati na sadašnje stanje. Mi da smo nešto radili 10 godina, ajde ne nalazimo, mi pričamo kako ono nije valjalo. Nije valjalo. A šta smo mi uradili zadnjih 11 godina? Jesmo dobili šta bolje? Ništa bolje. Nego i bolje. Jer to je projekat uništavanja po principu sjaši murta da uzeše kurje. Ovi će procesi trajati. Ali ovo je za tebe i za mlađe ljude. Moraju biti nosioci, protagonisti razvoja ljudi od 35 do 45 godina. Ja sam razgovarao, ima studenata koja ima mlađi. Vjerujte mi, da je najjača snaga od onih 22, oni hoće da se bori, mora neko da ih povede. Ali je problem što se moja generacija ponaša vrlo čudno, i to sam blago rekao, konformistički, ne vodeći računa šta čeka sutra. Ja se danas ne borim za mene. Ja se borim za moju djecu i za moje unuke. Ali ne govorim ja moje lično, nego bojim se za održivost. Ko u tome treba da učestvuje, ko treba da napravi. Mi nemamo programa razvoja. Nemamo. Nemamo programa razvoja industrije. Kaže, imamo. Ja sam ga čitao 5 puta, ja tamo ne vidim ništa. Ja sam vam jedan primjer kako ima para. Znate šta je moj deda rekao? Ajde mi nađi čovjeka koji će reći da mu fali pamet. Svaki će reći da mu fali para. Mi smo uložili u Fiat 1.300.000.000 subvencija. Šta je sa Fiatom? Govorim slučajno, taj podatak znam. Otišao Fiat. Ko govori Fiat? Doće za 2 godine električni automobil. Pa nada zadnja umiri. Koji električni automobil? Pa kako ćemo puniti te automobile? Pa koliko će biti učešće električni automobil? Da neko razmišlja o tome? Pa se kad vi to promijenite. Jer da vidimo kakvi su trendovi svijet. Fino imate električni automobil. Samo ja postavljam pitanje, kako, čime ću ga puniti? Ko vam električnom energijom? Hoću iz obnovljivih, koliko? Mogu nešto, ali koliko? Sad ću reći o potencijalima samo obnovljivih izvora energije. Da li je možda velika šansa i za Srbiju i za čovečanstvo, ali pre svega za Srbiju, razvoj nuklearne energije? Da mi imamo nuklearnu elektranu u Srbiji, jednu veliku, i da to nam reši energetski problem. Ja, samo kako ćemo je napraviti? Iz kojih para? Znate li koliko košta jedan? Prva izgradnja jedne nuklearne elektrane traje minimum 10-12 godina. Znači, sad je 2023. Prve bi rezultate mogli očekivati 2035. godine. Evo koliko prave Mađari nuklearne elektrane. I to 80% im subvencionišu Rusi. Ta elektrana od 2400 MW košta 14 milijardi eura. Koji su naši kapaciteti da uđemo? A druga stvar, naša energetska... Znači, šanse su nikakve. A druga stvar, naše su mogućnosti velike u domenu energetske efikasnosti. Energetska efikasnost na kritično niskom nivou. Recimo, pitanje utopljavanja zgrada, gubitaka energije za grijanje, za hlađenje. Prema nekim procenama koje sam je radio, moglo bi se relativno brzo u roku 4 godine smanjiti ta potrošnja 40%. Mi imamo toplana instalisane snage 7,5 hiljada megavata. Pa kad bi smanjili potrošnju za 40%, to je 3.000. 300 tona tečnog goriva na sat. Pa pomnožite koliko. Međutim, mi to sve prihvatamo formalno. Kolika nam intenzivna proizvodnja u industriji? Znači, naša je osnovna stvar trenutno ovo sačuvati elektroprivrede Srbije. Mi smo našli COP-E gdje ima i dovoljne količine uglja, ali rezultate ne možemo očekivati minimum 2 godine. Znači, moramo živjeti ove dvije. Pa vi možete napraviti takve kardinalne greške u kratkom vremenskom periodu da se ne možete oporaviti u naredni 50 godina. Da li se ikako poradi? Znači, kako to da riješim? Evo, nek mi neko kaže kako.
Kaže, kako je, ali kaže, ja neću o tome da pričam. Ja hoću da izvršim diverzifikaciju energetskih tokova. Samo mi reci kako. Vidjet ćete vi, leći ovo na rudu. Bugari, recimo, su prevrtljivi. Predsjednik Bugarske vodi prorusku politiku. Vlada Bugarske vodi prozapadnu politiku. Oni koji su naslonjeni prema Rusima nisu za Ruse. Ovi koji su naslonjeni prema nama, oni su za Ruse. 90% energenata snabdjeve Rusi. Pa šta, natiračite. Pa doći do sukoba. I šta će izaći iz tih sukoba? Ne možeš bez energenata. Kako? Ali, kako radi Mađari? Šta smo naučili od Mađara? Ili mislite da je položaj Mađarske jednostavan u odnosu na Srbiju? Mađarska je članca Evropske unije. Mađarska je članca NATO pakta. Ali ta meritokratija, nije to pitanje Orbana. Meritokratija u Mađarskoj 2009. godine je proglasila bankrot. Nije mogla da se od tog dobra. E sada, kad ti to proglasiš, onda, e tu je problem. Mi smo veliki dužnici ekonomski, a pričamo kako imamo fantastične rezultate. Pa gdje su ti rezultati? Je. Je li ta plata od 30.000, 36.000 rezultat? Šta mogu da kupim za... Ma ne interesuje mi koliko. Napiši 136.000. Ja moram otići u Maxi i da vidim šta mogu da kupim za to. Ja vam sad borim cifre koje su eklatantne. Kako? Toliko uvoznim robe koja mi ne treba. Zašto? Imao sam devizni debalans prošle godine 12 milijardi eura. Više sam uvozio. Zašto? Jer ja iz toga, iz PDV-a, iz uvoza, punim 47%. Zašto nam je najskuplje gorivo u zemljama okruženja? Zašto? Jer to su akcize na ovo. Zašto to malo ne ublažimo? Zašto? E sad, ima tu jedan problem. Ko će da vrati te pare? Hoću ja makarone da uvozim. I da na to trošim sredstva. Ja svačam kad uvozim, kad uzimam kredit namjenski, znam šta ću da radim. A ko će da odredi šta je to? Koja će to industrija da se razvija koja može ići u izvoz? Nama hitno potreban izvoz i investicije. To je jedno od sad velikih globalnih problema, problem energetske sigurnosti. Procene su da će usred posljedica visokih cena energenata dosta industrije iz Nemačke se prebaciti u druge države, čak dosta i u SAD. Sam Putin je rekao da jedna od komparativnih prednosti koje je industrija Zapadne Evrope imala sve ove decenije jesu i jeftini energenti iz Ruske Federacije koji su sad izgubili. Da li očekujete neku veliku deindustrializaciju Nemačke i kako će to uticati na samu Evropsku uniju i okolinu? Po meni, Evropska unija u doglednom periodu je završena priča. Mislim da je završeno, gotovo. Pitanje je kako će se elite, govori vam, upravljaju tokovima elite Sjedinjenih Američkih Država. To ne upravlja ni Trump, ni Biden. Upravljaju elite oni centri moći. Oni upravljaju preko njih, posebno preko Pentagona. Vi već imate naznaka da i taj drugi dio elite razmišlja drugačije nego ovaj dio elite. Ovaj Simon Hersh koji se pojavio, pitajte da se on slučajno pojavio. A nije se on slučajno pojavio. Odakle njemu te informacije po pitanju gasnog toka? Odakle? Znači, ta elita ili dio elite mu je saopštio te informacije. Pa pogledajte ove analitičere, vojne analitičere, pogledajte ovoga Scotta Rittera, Jakova Kedmija i ovoga Douglasa McGregora. Ko njima daje te informacije? Ko? Pa daje im Pentagon. Znači, postoji tamo jedan dio, ja bih ga nazvao zdravi dio, ili racionalan dio, koji vidi gdje to ide. U finalu, kada poraze Evropska unija pred porazom, poraziće i sami sebe. Ko će sada uzimati dolar? Vi mislite da je taj mehanizam lako promijen? Industrijska proizvodnja je u padu. Po prvi put, u zadnje tri godine, Sjedinjene Američke Države su postale uvozni hrani. To niko neće da priča. Do sad bili veliki izvoznik, sad su postali uvozni. I to su ogromna raslojavanja. Veliki dio to ne podržava. To je jedan konglomerat. 20 država ne podržava centralnu vladu. Mi to samo gledamo, to je Trump, to je Biden, to je Vučić i tako to. Da, ta priča. Ma nije to tako. Je sve sazdano na kapitalu. A šta će sada kada veliki dio arapskih zemalja pređe na juan? A šta će, evo recimo Iran otvorno, neće da radi u dolarima. Nego on kaže, hoće razmjenu roba. Nije to uzelo preveliko, ali uzma, ima trendove da uzme velikog maha. Formiraju se nove asocijacije. Ja ovo ne govorim iz srca.
nego govorim iz mozga. Znači, taj model se ruši. To je model koji su oni nametnuli i traje preko 300 godina, Anglosaksonci. Pa kakav je život? Koji su trendovi u Velikoj Britaniji? Koji su trendovi u Njemačkoj? Pa Njemačka je okupirana zemlja od 45. godine. Sad si ortodoksno okupira. Pa pogledajte koji su procesi, to treba pratiti. Koja? To je samo neka organizovana snaga, može da se suprosti. Ne pita tu Scholz ništa. On je ucijenjen čovjek. Nek mu otvore afere. Pa znam se dok li sam došli da Liz Truss bude premijer. Dokle je to ovaj došlo? Pa nema veze sa životom. A i oni su izgubili razum potpuno. Šta se očekuje? Očekuje se pobuna u Njemačkoj, ali ne brzo. Oni su 75.000 policajaca spremili za razbijanje demonstracije. Da, pogledajte, krenulo je hapšenje AfD-a, alternative za Njemačku. Znate vi gdje se rodila alternativa za Njemačku? Istočno je Njemačko. To su Prusi. Neće oni pustiti tek tako. I još jedna stvar, koji su trendovi? Njemačka sada pokušava da formira svoju vojsku. Ali im ovi neće dozvoliti. A Francuzi, Italijani, hoće i oni svoju vojsku. Šta to sad znači? U okviru su, svi su oni članovici, članice NATO pakta. Da li je NATO pakt homogen? Ne. Koje su udarne pjesnice NATO pakta? Čuvajmo se Rumunije i čuvajmo se Poljske. Oni nemaju razuma. I zašto im ovaj put treba? Zašto treba NATO pakt? To je put za Rumuniju. Gdje su lanseri? Lanseri su u Rumuniji. Lanseri će biti postavljeni u Poljsku. Zašto ne bi taj centri moći ubacili sada Poljaki i urati Rumune? Znate vi koliko je Poljaka ratuje u Ukrajini? 25.000. Znate li koliko je do sada poginulo Poljaka, prema informaciji? 3.500. Znate vi što znači 3.500? A nisu u ratu. Ovo je rat. I to treći svjetski rat u kome učestvuje 31 zemlja. Onaj što su nazvali prvi svjetski rat, takozvani veliki rat, u njemu je učestvovalo 12 zemalja. To je ovaj suština. A suština je da centri moći žene da popljačkaju Kinu. Njih interesuju pare. Da bi popljačkali Kinu, ja ovo bukvalno prenosim da bi narod shvatio da ne ozimu to, moraju, ovaj im je prvi stup Ruska federacija. Kad nju sruše, onda će laći na Kinu, jer Kina nije trenutno spremna za oružani sukob. Oni su planirali oružani sukobe 2026. godine, primit ću se to, ali nemaju sofisticirana sredstva na oružanje i vojne opreme. Kad je Putin bio najsretniji? Onog momenta kad je njegova vojna industrija napravila cirkone i kad je napravila kinđale i sada se radi ogromna količina cirkona, a to je rak rana za nosače aviona. Znam se, jednom raketom ti oboriš nosače aviona, toga sam. Nije još ni djelić iskorišćen naoružanja i vojne, tek će oni sada da vidjeti. A šta je njih briga? Neka uđu Poljaci koji su isprani mozgova, a ko u tome učestvuje? Sredstva informisanja. Pa pogledajte i naša sredstva informisanja kako se ponaše. Jedan broj ljudi radi u nevladnim organizacijama koji su nosioci vlasti ove zemlje. Nevladine organizacije, ja to zovem naoružanje i vojna oprava. Nažalost, nije to tako ni jednostavno, nije ni komplikovano, ali treba ući u metodologiju kako se vlada, posebno malim zemljama. Vlada i onim velikim zemljama, a kamoli vlada. I sad je došlo do suprotstavljanja. Koji će biti krucijalni događaj? U Turskoj. Turska je trebala da uđe u rat sa Ruskom federacijom, a Turska pješadija ima 500-600.000 vojnika. Vještim manevrima meritokratije ruske, Turci su ostali u orbiti Ruske federacije i Kine. Jer samo ne zaboravite da NATO pakt Turskoj za vrijeme zemljotresa nije pomogao. On ima obavezu i u ratu i u miru. Treba srušiti sada Erdogana. A njemu je ponuđeno džabe nafti, džabe gasa i pravi mu se nuklearna elektrana koja vrijedi 15 milijardi dolara. Ja mogu da se lažem, Turska je nije industrijski razvijena zemlja. I sada joj je lira pala 80%. On ima problem sa svojim ljudima koji su školovani u SAD i ima problem sa američkim bankama. Nije lako iz tog zagrljaja izaći. Međutim, na njega je pokušan atentat 2016. godine kad je njegov dio avijacije pucao u bazu Marmaris i on njega je spasla ruska obavještajna služba koja nije ušla u sukob sa Turskom jer znala da je to maslo centralne informativne agencije. E sad je to
borba i više Rusi u neke pregovore sa ovima i ne vjeruju, jer ovi permanentno lažu. Šta god se dogovorite, on to ne poštuje. Tako će neka ZSO, samo nam mora neko izaći da objasni šta je ZSO. Kažete da je Kina budućnost čovečanstva i da je ona glavni takmac zapada u ovom trenutku. Zašto Kina pruža svima šansu? Jer recimo kineski projekat, jedan pojas, jedan put, jeste veliki razvojni projekat. Takvi projekti u stvari trebaju čovečanstvu. Evo zašto. Prvo, Kina ne natura svoj. Pazite, vi možete i miroljubac ponašati. Kad imate superiornu tehnologiju, vi ne uslovljavate. Kinezi ne uslovljavaju, daju kredite bez političkih uslovljavanja. Oni nemaju namjeru da budu gospodari svjetskog poretka na ovakav način kao što centri moći u Americi vlade. To je na principu miroljubive aktivne koegzistencije, evo radim ja, radiš ti, da omogući i razvoj ovim zemljama. Nije to, nema milostinje tu, da ti radiš, a da ne radiš pod pritiskom. Šta je problem? Što je neko tamo zakucu da na zemaljskoj kugli treba da živi milijarda ljudi, pa čak sad 500 miliona. Kako se to provodi? E to je suština. Nema Kina pravi asocijacije, a ideolog ovih asocijacija je Ruska federacija. Ljudi, nije tako moćna zemlja ekonomska, ali jeste energetski, jeste rudno i ima pamet. I oni su se naučili pamijeti kroz istoriju šta im se dešava. Pazite, koliko traje kultura kineska? 7000 godina. Koliko traje zapadna? U 18. vijeku je Kina bila najrazvijenija industrijska zemlja. Evo, prošlo 150, 200 godina, ponove se vraća po principu koje gore, taj crpljivo, polako i upokljivo. Istušajno Trump rekao First America. On je htio da izađe iz NATO pakta, da se prebaci na sjeverni kontinent, ali ovi centri moći su ga oborili. I praktično, on je pokraden na izborima. Ali sredstva informisanja su pokazali da je drugačije. Vezano za sam razvoj Kine, jedna od glavnih stvari tu jeste što Kina je polako prestigla SAD, što se tiče same veličine ekonomije. Ljudi se mnogi plaše tog kinesko-centričnog sveta jer veruju propagandi koju vide od strane CIA. Velika je propaganda i napad na sam kineski sistem. Pokušavaju se nekakve stvari impaltirati koje nisu, naročito s obzirom na nerazumevanje načina na koji funkcioniše kinesko samo društvo. Između ostalog, mnogi hoće da ubace tezu o nekakvom neprijateljstvu između Rusije i Kine, iako nema nikakvog govora o tome. Gledajte. Uvijek se to protežiralo. Prvo, Kissinger i Brzezinski su stalno upozoravali centre moći, ne dozvolite da dođe do povezivanja između Rusije i Kine. Bilo je tu nesuglasica. 1990. godine umalo nije došlo do rata između Rusije i Kine. A taj sistem koji vlada Rusiji sa Gorbačovom, koji isto tako naletio, nije dokazano da je Gorbačov izdajan. On je naišao, naivan. Ili ovaj Jelcin koji nije znao ni šta radi. Oni su to iskoristili. Međutim, Kinezi su jedna specifična kultura koja je radna, vrijedna, ali nije ona tako toliko ideološki jaka kao što su slovenske kulture. Pazite, Rusi su iznjedrili ovaj establishment, dugo je to trebalo. Uz to muka, kad se vrati istorijski, prvi udar na Anglosaksonce bio 22. godine kad je došao Staljin. Pa ko je ubio Staljina? Ko? Ubio ga Hruščev i Berija. Koliko je trajao Hruščev? Dok ga nije zamijenio Brežnjev. I Brežnjev je pokušao to da konsoliduje koliko toliko. Onda nakon toga imate Gorbačova. Ko je postavio Gorbačova, Andropova, obavještajne službe? Nakon toga još gori došao Jelcin. I koliko je to trajalo? Dok ta meritokratija ruska u saradnji sa obavještajnim službama nije načelo izbacila Putina. Pa ni Putin s kruške je pao. Znači, ta meritokratija ruska i ti tajkuni ruski jednim dijelom, nisu svi tajkuni pogrešni. Tajkuni, ti koji su pobjegli iz Rusije, su sada na ledu, jer su im sve pare otete. Nije džaba Putin pozivao da se vrati u Rusiju. Tajkuni su napravili pare samo zahvaljujući državi. Tako i u Americi bilo gdje. Ko ti može da zaštiti pare? Samo država. Znači, nosilac ideologije ovoga, šta radi sada Ruska federacija? Ona se, ponaša se autarkično.
razvija sve svoje grane industrije, jer ima površinu 17 milijuna 100.000 km kvadratnih. Mora se reći da je u Europi Rusija prisutna 5 milijuna, a to niko ne govori, 5 milijuna km kvadratnih. Zato Mađari igraju ovakvu igru. Jer njihova meritokratija predviđa kakvi će događaji doći u narednih 5 do 10 godina. To za civilizaciju nije dug period. A druga stvar, oni su pocijenili Narodnu republiku Kinu. Ja o njima ne znam mnogo, bio sam par puta, ali kažem, oni su, kad su osjetili da su ugroženi, oni se intenzivno priključili Ruskoj federaciji. Oni su vidjeli, i ova godina dana kako je prošla, da je pobjednik u Ukrajini izgledan. Ali, pobjeda u Ukrajini će biti nova kompozicija svjetskog poretka. Gdje će se on završiti? Ja ne znam. Ja ne očekujem ni tu ništa dobro. Prvo ću očekujem da gurnu Rumune. Zašto je ovaj bio u Poljskoj? Kakva je to saradnja između Poljske i Ukrajine? Kad je Bandera pobio Poljaka, koliko to? Da li neko o tome je priča? Odakle je toliki broj ubačenih poljskih vojnika? Šta su oni uradili? Oni su razvili inat ruskog naroda i Rusi se u međuvremenu čiste između sebe. Oni su imali u početku određene probleme. Oni nisu imali namjeru da zauzmu Kijev. I ne može se zauzeti Kijev sa 100.000 vojnika. Oni su misli da obore vlast u Kijevu. Međutim, tu su izdaju napravili tajkuni, jedan dio obavještajnih službi, znači vi oborite vlast, dovedete novu vlast, to spustite dole na nivo ovo. E, tu su bili, pa pazite, pa Janukovic je bio proruski, ali on isto tako igrao. Pa je uzmite Lukašenka. Lukašenko je shvatio neke stvari kad su htjeli da ga likvidiraju, kad smo napravili naranđastu revoluciju. Da su još malo sačekali, pitanje je šta bi, pazi, Lukašenko, Bjelorus. I mislim da, ovo nemam informacije, mislim da će u finalu biti ta povezanost Rusije, Bjelorusije i Ukrajine, nema veze. Ima jedna informacija, samo treba pratiti malo između redova. Neki dan se 3400 ukrajinskih vojnika predalo Ruskoj vojsci. Ja očekujem i veliku predaju. Ja nema smisla se bori. E, to oni ne dozvoljavaju, zato što u okviru tih bataljona imaju političke komesare. Oni su mnogo jači. I ko se pobuni, ma tu dosta naslov mobilisanih ljudi. E sad ovi preduzimaju inicijativu. I ne rade, kaže koliko su osvojili terena. Kod je to važno? Neka neko ovdje na našim sredstvima informisanja kaže, valjda treba da ukusti podatke, ova vojna lica, i one, koliko je vojnika poginulo na Artjomovsku ili na Bahmut, koliko? Ja, uzmete zapadnu štampu, zapadna štampa to neće da prenosi tako lako. Mi o tome ne pričamo, maltene vode se ravnopravne vode. Sada, nije slučajno Putin dao Valeriju Gerasimovu da upravlja tim svim jedincama, jer preokret je napravljen kad je došao Surovikin. Pogledajte, i najveća stvar koju je napravila Ruska federacija je povezivanje islama i pravoslavlja. Kadirov, to je u principu i na ideološkom planu jako dobra stvar, da se stvara najvažnija stvar, front. Najvažnija, pazite, Kadirov stavlja na raspolaganje 4 svoja sina. Ne radi se to, nego vi nemate sada problem na Zakavkaziju. Pa pogledajte, imate saradnju sa Iranom. I pazite, može li se formirati kako oni misle i kolektivni istok? Da li to neko razmišlja ovdje? Znate vi šta je kolektivni istok? To bi bio rat bez presedana. Koliko bi tu ljudi bilo uključeno? Onda oni kažu, nećemo mi dozvoliti da Kina isporuči oružje Rusu. Znate kome isporuči oružje? Mi ovdje, Rusi Kinezima. Oni mogu na drugi način da pomognu. U nekim savremenim, sofisticiranim sredstvima, mikroprekidačima i to štiće industriju. Oni radi u tri smjene, radi. Ta industrija se spremala za to. Ogroman broj bornih kola i tenkova su uništili. 7800. 398 aviona. Znate šta je 398? Mi imamo 14. Na početku rata su imali 250 aviona. A uništeno 398. Nije pomagano. E sad i uništavaju piste. Ne kuđu i ti leopardi. Ali imaju oni još oružja, nisu koristili, sad će to. E, ovi su izgubili razum. Oni nemaju drugu varijantu nego da pobedi. Oni ne razmišljaju da izgube. E sada se ti neki centri moći, ali pitanje je da li će se, pazite, kad vi imate jednu putanju, kad imate jednu inerciju, kad vam je tako išlo toliko godina, zašto bi vi to? Vi to ne možete ni da
promijeniti. Mislim, zato morate da pripremite. A građani Sjedinjenih Američkih Država vide da nešto ima, njih više interesuje unutrašnja politika. I ti neki pokušaj elita, znači Trump je bio predstavnik jedne elite, ja se ne lažimo, i nije uspio, zato što je taj drugi dio elite, koga predstavlja, opasan je ova Victoria Nuland, opasan je ovaj ministar spoljnih poslova, kako se zove, Antony Blinken, i ovaj, što se ovaj naš boji njega, ovaj Sullivan, savjetnik za nacionalnu bezbjednost. Oni to sve skroje i ovaj dođe senilni starac i to potpiše, ali po nagologu centara moći. E, tako se upravlja Evropskom unijom, a da se ne bi upravljalo Srbijom. Evo vidite. E, sad, šta se dešava? Vidite, sada imate neku stvar koju niko ovde nije propratio. Dolazilo je do puča u stranci demokratske akcije u Sarajevu. Da jedan dio hoće praviti saradnju sa Istokom. To je vrlo zanimljivo. To je vrlo interesantno. Pa evo sad znate, ali to niko što bi trebalo da saopštio i analitično. Evo, nisam čuo niko da je rekao. Pa ja vam sada kažem, pojavili se. Zašto? Pa zato što su sklonili stranku demokratske akcije, doveli nekakvu građansku inicijativu. Ta građanska inicijativa nigdje dobro nije donijela. I predstavnik te građanske inicijative je Denis Večirović. To je kadar Selima Bešlagića iz Tuzli. To je neki docent na Madi, Junoša. Oni misli da će to da riješi problem ovako. A šta sad dešava u Bosni i Hercegovini? Pa se došlo je do približavanja između Srba i Hrvata. Zašto? Ja tu ljubavi. Tu postoje interes. Jer Srbi iz Republike Srpske brane Hrvate, koji su marginalizovani u federaciji. A ovi nisu imali mjere u toj marginalizaciji. E sad, imate podjelu unutar Hrvatske. Ako ste pratili ponašanje Plenkovića i ponašanje Milanovića. Šta im se Milanović nama želi dobro? A ne želi. Ali on vidi malo više. Nego Plenković je čisti aparatčik Evropske unije. A Evropska unija propala on sebe tamo vidi. On je von der Leyen. Tako on to gleda. E sad, vi vidite da je to društvo podijeljeno, mi znamo. Ali ko je njih napravio? Ko je njih napravio? Napravio NATO pakt. E sad, uticaj velikih sila. Jedan pojas, jedan put. Znate kuda ide jedan pojas, jedan put? Ide ovim koridorom koji mi finansiramo. 3 milijarde dolara od Niša do Prištine, od Prištine do Tirane, od Tirane do Drača. Drač treba da bude najvažnija luka. Kako će to proći, ja ne znam. Moramo da znamo. Zašto mi dajemo pare? Znamite, 3 milijarde eura. Ko će to isfinansirati? Pa kao sa, on će dati. Kaže, da li će dati? Amerikanci. Pa 600 miliona grant Evropska unija za prugu i tako. Od 3 sad, milijarde koliko? Ne, ali ovaj, važno je da se kaže. A da li će biti, to nije ni važno. Već su Amerikanci prvi put prevarili kod to njih. Šta njih? Prvo, on prevare Ruse i Kineza, ne prevare nas. E sada, mi se okrećemo i ovako podajemo tezu. Kako nam Nemci i Francuzi nisu dobri, ali zato su dobri Amerikanci. Ja tvrdim, ovo je američki projekat. Ovo sve što se dole dešavalo na Kosovu, to su oni provocirali, napravili projekat. Sve su oni napravili. Pa hajde, pa je onda trebao da neko ubije nekoga, pa da onda kaže da intervenše. Pa Rusu na svojoj teritoriji se ponaša. Ona ima pravo da intervenše na svojoj teritoriji. Zašto? Pa ja sam stavio granice, ja sam stavio crnu, ja sam obezbedio da oni primi crnu od toga. Ali niko ne zna da na Kosovu ima 500.000 Albanaca. Da vam je jedan Albanac, rekao, mi imamo isto gazdu. Pa tamo ljudi pametni, nisu svi ljudi, oni je rat između Srbije i Kosova. Oni su isto topovsko meso koji mi. Da ima njih više, mi bi vrlo brzo imali slučaj Ukrajine. Samo niko ništa kaže, do Albanije i u zadnjih 10 godina broj stanovnika smanjen 33%. A još ima jedna stvar koju niko ne analizira. Do 1990. godine najveći utjecaj Albanci imali Kinezi. Kinezi neće zaboraviti bombardovanje kineske ambasade u Beogradu. To neka budi mnogi svjesni. E sad, to su stvari koje običan čovjek ne vidi. On samo inauguriše zapad, njegove vrline, a ne mane. Ja sam zato da se stavi jedna osa i kaže ovo je pozitivno, ovo je negativno, ovom daje rezultat, ovom ne daje rezultat. I u konačnici, što bi rekli Hrvati, šta ću od toga da dobijem. Nažalost, takvih analiza na
teritoriji Srbije nema. Znači, ovi, mi o tome čak i ne pričamo. Znači, u konceptu održivog razvoja koji ja sam rekao, to su ozbiljni poslovi koji se moraju raditi korak po korak. Moram vas polako oslobađati stranih banaka. Ja sam vam sad rekao kako vas popljačka. Uzme mi depozite preduzeća, uzme moje depozite, radi svojim parama i šta sad? Ne, ništa ni uložim. A izvuče 600 miliona eura godišnje, 10 godina, 6 miliona. I ja uvozim robu, jer to nekome odgovara. Kome to odgovara? Odgovara nekome, uvoznom lobiju. Jer kažem vam, 47 ili 49% PDV-a se puni iz uvoza. I to izgleda fino. Ali na kraju kraja to se mora vratiti. E sad da vidim šta ja izvozim. Pa ja nemam šta da izvozim kad nemam svoje firme. I onda imam, to kažu da su porezi, akcize i PDV iz uvoza, nisam još, 72%. A ja sad postavljam ovako pitanje. Koliko ja budžet punim iz doprinosa? Pa, evo, ajmo jednostavno. Imam 400.000 ljudi koji ima zagarantovan mjesečni dohodak. To je 300 eura. 300 eura. Ali 400.000 od tog dobra. Znači, radi po svaku cijenu. Tu su i nešto doprinosi malo manji. Znači, to su doprinosi 50 i nešto posto. E sada, ja sam računao. Kad bi plata bila 1000 eura, a to za zapadnu Evropu nije nikakva plata, ja bi mogao da punim doprinosima 2 milijarde i 400 milijuna eura. Ali ja o tome ne pričam. Jer ja imam 650 eura na 1000. A ovdje imam 150, znači imam razlike 500, a 500 puta 400.000 je 200 miliona puta 12 mjeseci i 2 milijarde četiri. Znači, to nije ništa. Svatite me, rad, razvoj i zapošljavanje. Da li mi imamo, pa nije, ja ne krivim stranca. I ja bi se ponašao u tuđoj zemlji isto tako. On nije zainteresovan za razvoj. On je zainteresovan za šaraf cigare industriju i za jeftinu radnu snagu koja će polako da preraste u koloniju. E sad, ajmo to da primjenimo na malo veći broj ljudi, vi vidite da mi ne bi imali problema sa finansiranjem. E šta je sada problem? Država ili ta establishment ne postoje 6 osnovnih principa menadžmenta. Ovdje imate veliki broj ljudi koji se bavi menadžmentom. Što kaže, ja nisam čitao na Drini Čuprije, ja punio vodu. Da li se ti osnovni princip, znači funkcija predviđanja. Mi moramo sada predviđamo šta će se desiti Srbiji u narednih godina. Ne dalje od godina. Da li mi imamo te projekte? Šta? Ako uradimo ovaj potez, očekujemo. Ako uradimo ovaj, očekujemo. Idemo ko ovce na klanje. Tako. Rješavamo danas. Ne možemo se gledati. Mi branimo državu. Mi branimo narod. Ne vlast. Vlast je prolazna. Narodost. Gdje nam je funkcija projektovanja? Da se tome je približno. Gdje nam je funkcija organizovanja? Pa nosioci su ministarstva. Pa pogledajte ko su nosioci ministarstva. Rade ljudi koji ni formalno nisu za to zaduženi. Pa onda kadrovanje. Ko su nosioci kadru? Pa nosioci su kadrova stranke koje nikakvog minulog rada ni znanja nema. I još jedna stvar, funkcija kontrole. Da li na nekom vremenskom periodu treba neko izaći da položi račune šta je radi? Gospodine Škoboj, hvala vam puno što ste bili gosti naši. Hvala i vama i želim vam da nastavite sa vašim aktivnostima, jer su ovo krucijalni momenti za opstanak srpskog naroda. Namjerno sam ispričao više stvari da ne bi zamagljili stvar. Posebno obratimo pažnju na elemente održivosti. Više nije element održivog razvoja, nego održivog opstanka. Hvala vam. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, ovo je bio Teša podcast. Hvala vam što ste gledali.